Uputio je predsjednik sindikata rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine zahtjev da se rukovodstvo Elektroprivrede smijeni. Vlada je ekspresno na sjednici donijela odluku. Sada je na skupštini kompanije da iznađe rješenje o novom rukovodstvu. Na vladi je da zajedno sa Elektroprivredom pronađe modul za funkcionisanje rudnika. Potrebno je, kaže resorni ministar, da se rudari najprije vrate u jame. Svako izostajanje s posla smanjuje eksploataciju uglja i naravno smanjuje prihode. Imat ćemo veći izazov kad su prihodi u pitanju za naredni period da isplatimo platu. Tako da mislim da je to najbolje rješenje i da ćemo naći zajednički jezik da se proizvodnja nastavi i da ove procedure koje moramo zadovoljiti zbog zakona da ih uradimo, a da napravimo jednu reorganizaciju rudnika Zenica i svedemo to na jedan optimalan nivo i da se dogovorimo kako dalje da ovoga više ne bude.